52. pozorišne lovorike Festivala materskog stvaralaštva Slovaka u Srbiji svečano će biti zatvoren sutra u pozorišnoj sali kada će u čast nagrađenih nastupiti ansambl Sljuk iz Bratislave sa predstavom Geneza. Već u ponedeljak i utorak filmska publika u staropazovačkom bioskopu može pogledati tri nova hit filma, dok je u Novoj Pazovi filmski dan sreda, najavljuju iz Centra za kulturu u okviru novembarskog kulturnog informatora. 10. novembra u holu pozorišne sale sledi promocija romana Jovane Stojanović U senci bagremovog drveta. Dan kasnije biće održan veliki koncert Filharmonije sa Krfa. Nas 13. novembra u pozorišnoj sali očekuje još jedan međunarodni program, a to je koncert u čast predaka za budućnost potomaka. Dolazi nam Filharmonija Liapadon sa Krfa iz Grčke. Učestvujući naš tamburaški orkestar Ljubinka Lazića i orkestar harmonika Kostoman i orkestar srednje škole Kostomana Elojić iz Zemuna. 14. novembra svoju izložbu u reprezentativnom prostoru Galerije Mira Brtka imaće Sofija Ječina. 16. će nastupiti polaznici muzičke škole Teodor Toša Andrejević u pozorišnoj sali, gde će 17. novembra biti izvedena više puta nagrađivana predstava Putujuće pozorište Šopalović amatera iz Nove Pazove. Jedno humanitarno veče u organizaciji amaterskog pozorišta Mirko Tatalović Ira iz Nove Pazove i Rotari kluba iz Stare Pazove. Već nekako tradicionalno, već godinama jedni druge pomažemo. Sav prihod ide Rotari klub, faktički usmerava na Dom zdravlja. Od 23. do 27. novembra biće održani jesenji pazovački pozorišni dani kada će publika moći da pogleda 5 gostujućih pozorišnih predstava.